Fatima bint Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, primjer najboljeg vladanja. Fatimu mnogi zovu očeva kćerka. Razlog za to jeste što je Fatima bila najsličnija od svih ljudi na svijetu svome ocu. Kao što Aisha radijallahu anhu prenosi, Fatima radijallahu anhu ne samo da je fizički nalikovala na svoga oca, nego se ponašala kao on, pričala kao on i hodala je kao on. Svaka očeva radnja je bila vodič za svaku njenu radnju. Aisha radijallahu anhu također nam prenosi hadis u kojem kaže: nikada nisam upoznala bolju osobu od Fatime osim njenog oca. Fatima i njen otac su imali formiranu jednu posebnu vrstu veze, zasnovana na međusobnoj ljubavi i poštovanju. Kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u sobu, Fatima bi hitro poskočila kako bi poselamila i poljubila svoga oca. On bi uradio isto. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro i nakon toga bio pokopan, ona je rekla: o Enese, kako si imao srca da baciš zemlju na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? I sama je preselila nekoliko mjeseci poslije oca. Fatima radijallahu anhu je također bila jedna jako povjerljiva osoba. I sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao u nju povjerenja i znao je da su njegove tajne bile na sigurnom mjestu kod nje. Ovo je bio razlog da se često znao osloniti na nju. Prenosi se od Aiše radijallahu anhu da je rekla: jednom smo se sve mi poslanikove supruge okupile i on zajedno s nama. Nijedna od nas nije bila odsutna. Zatim je došla Fatima, čiji je hod bio isti kao hod njenog oca. Kada ju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio, poselamio ju je i postavio je da sjedni tačno pored njega. Onda joj je nešto šapnuo i ona je plakala. Zatim joj je ponovo nešto šapnuo i ona se onda smijala. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao, ja sam je upitala: poslanik sallallahu alejhi ve sellem ti je rekao tajnu i ti si plakala. Moraš mi reći šta je to što ti je uzrokovalo plač i šta je to što ti je uzrokovalo smijeh. Fatima je zatim odgovorila: ne mogu ti odati poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem tajnu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na ahiret, Aisha ju je upitala isto i onda joj je ona ispričala. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Džibril bi mi svake godine došao samo jednom. Međutim, ove godine je došao dva puta i ne mislim da bi se ovo desilo ukoliko mi se životu ne bliži kraj. Zato boj se Allaha subhanahu wa ta'ala i budi strpljiva. Ja sam ti najbolji primjer koji si mogla imati. I onda sam plakala. Kada je sallallahu alejhi ve sellem vidio da sam se rastužila, rekao mi je: ne plači, jer ćeš ti biti prva od mojih bližnjih koji će mi se pridružiti na onom svijetu. I onda sam se nasmijala. Fatima bint Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bila je jako strpljiva, pobožna, čestita, skromna te zahvalna žena. Pored svega toga bila je veliki radnik. Ispunjavala je sve svoje, kako majčinske, tako i kućanske dužnosti, bez pomoći sluga, iako su mnogi od njenih prijateljica imale sluge. Nakon što je od poslanika sallallahu alejhi ve sellem tražila da joj nađe slugu, on joj je rekao: hoćeš li da ti kažem nešto što je bolje od toga što si me pitala? Kaži subhanallah 10 puta nakon svakog namaza, zatim 10 puta elhamdulillah i 10 puta Allahu akbar. Ovo isto ponovi 33 puta
prije spavanja. Fatima je također bila posebna supruga. Kada se razbolila, Ebu Bekr je došao da je posjeti i prije nego što je ušao u njenu sobu, tražio je od nje dozvolu za ulazak. Prenosi se da ju je Alija radijallahu anhu pitao: Fatima, Ebu Bekr traži dozvolu za ulazak. Možeš li zamisliti kakav je bio odgovor koji je slijedio? Ovo su riječi koje je Fatima uputila svome mužu. Da li bi ti volio da mu dam dozvolu za ulazak? Poslušnost mužu je nešto što bi definitivno svaka od žena trebala izvući kao pouku iz života žene koja zauzima posebno mjesto u islamu, Fatime, kćerke Muhameda, našeg voljenog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I na kraju, nakon svega pomenutog, nema se baš puno dodati. Jedino što nam preostaje jeste lekcija koju trebamo naučiti. Ne preostaje nam ništa drugo nego da slijedimo ove četiri najbolje žene u islamu i da nam one budu primjer u svemu, u ulozi majke, supruge, kćerke. Borimo se da Allahova riječ bude gornja i slijedimo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bismo inshallah i sami zaradili dženet. Neka nas Allah uputi na pravi put.